Krajem 2016. u rudniku mrkog uglja Đurđevik došlo je do zastoja na transportnom odlagaču zbog pucanja trake. Sanacija je zahtijevala ulaganja koja su usporena zbog procedura javnih nabavki, tako da je problem riješen tek 2017. Dodatni problem predstavljale su damperske gume. Tako da smo u januaru imali samo 3 damper kamiona na raspolaganju, znači za organizovanje kompletne proizvodnje. Tako da je sam januar na početku bio, da kažem, negativan. I to smo uspjeli već u februaru da nadoknadimo, znači taj negativan bilans poslovanja. U martu smo isto, znači, pozitivno poslovali i u aprilu. Rudnik se godinama borio i sa problemima za ostale otkrivke koji su nedavno riješeni. Tako da smo ušli u jednu fazu da smo imali na moment zabranu zbog narušenih kosina i napravili smo reprogram i, da kažem, na neki način što se tiče površinskog kopa, površinski kop je u ovih prvih 8 mjeseci ostvario dobit od 6 miliona pozitivno, ne gledajući troškove, da kažem, direkcije i propratne ove, ali, nažalost, imali smo daleko većih problema u jami. I jamska proizvodnja bila je izložena zastoju zbog požara. To se odrazilo na poslovanje, tako da trenutno ovaj rudnik bilježi negativno poslovanje. Vjeruju da će se ono do kraja godine popraviti. Uprava elektroprivrede Bosne i Hercegovine je od rudnika Đurđevik tražila da predloži plan i program aktivnosti kako bi se izbjegli negativni poslovni rezultati. Održali smo nekoliko sastanaka i sa upravom i sa inženjerskim osobljem rudnika Đurđevika, želeći onoliko koliko mi možemo sa svoje, dakle, tačke da pomognemo, da se doprinese boljoj proizvodnji, stabilnijoj ekonomiji, i u konačnici rudnik Đurđevik nam treba kao jedan od rudnika koji će biti oslonac u energetskom sistemu Bosne i Hercegovine. U ovom rudniku u toku su investicije koje će modernizirati proizvodnju, ali i poboljšati rad rudnika. Rudnik je prevazišao i problem sa plaćanjem koncesija, tako što je sa vladom Tuzlanskog kantona potpisan aneks koncesionog ugovora, što znači da se eksploatacija uglja obavlja nesmetano i zakonito.